U Lapljem selu biće izgrađeno 6 zgrada sa ukupno 24 stambene jedinice za socijalno ugrožene. Njihova ukupna površina iznosi 1600 kvadratnih metara, a gradiće se stanovi površine 50 i 60 metara kvadratnih, kazao je direktor odeljenja za urbanizam Dejan Jovanović. Svaka stambena jedinica na ovoj lokaciji imaće i svoj plac od 3 ari. To je veoma bitno iz razloga što svi znamo da je opština Gračanica pretežno ruralna sredina. Iz tog razloga smo pristupili novom planiranju tih stambenih zgrada za socijalno stanovanje. A tu nam je pomogao fakultet, arhitektonski fakultet iz Kosovske Mitrovice, gde su studenti zajedno sa svojim profesorima odradili rešenje. Gradonačelnik Gračanice Srđan Popović rekao je da na teritoriji opštine kojom on rukovodi ima dosta socijalno ugroženih slučajeva, ali i porodica sa nerešenim stambenim pitanjem. Ovom prilikom opština je uspela da izdvoji novac za 4 zgrade sa po 4 stana. Uz dobru saradnju sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu uspeli smo da obezbedimo i da nađemo na razumevanje ministra koji nam je obezbedio sredstva za još 2 stambene zgrade. Nadamo se da će ove godine sve proteći kako treba i da ćemo pri kraju godine uspjeti da podelimo ove stanove. Izgradnja zgrada u Lapljem selu nije jedini projekat koji pomažemo, kazao je ministar administracije lokalne samouprave Ivan Todosijević. Želim da napomenem da isto ćemo raditi na uređenju rečnog korita u samom naselju Gračanica. Također želim da izrazim zahvalnost gradonačelniku što je prepoznao da je ovaj projekat od izuzetne važnosti za građane Gračanice. Opština Gračanica izdvojila je 300.000 evra, dok je Ministarstvo administracije i lokalne samouprave izdvojilo 150.000 evra za izgradnju zgrada. Rok za završetak radova je 3 meseca.